U okviru drugog međunarodnog festivala savremene žene u Tuzli će se održati i summit otvorene mreže ženskog poduzetništva OWEN Summit. Sa nama je i Udruženje poslovnih žena Srbije kao najveća organizacija žena poduzetnica koja ima vodeću ulogu u organizovanju poslovnih žena i pružanju vrhunske podrške kao i promociji poduzetnica Srbije, te se bave aktivizmom, zagovaranjem u cilju poboljšanja poslovne klime i podsticanju umrežavanja na lokalnom, regionalnom i međunarodnom nivou. Ovaj projekat je financiran od strane Višegradskog fonda. Vidimo se na festivalu od 11. do 14. 4. ove godine. Welcome!